100. broj Vrnjačkih novina je izašao iz štampe, a njega ćete prepoznati po naslovnoj strani koja sadrži 20-ak starih korica i lako je uočljiv. Na početku imamo obraćanje direktora centra Saše Milenkovića, a potom sledi čestitka predsjednika opštine i tekst Daneta Stanojčića Planirano i ostvareno. Sledeći naslovi su, dobili smo čestitku od Rodoljuba Džamića, predsjednika Skupštine opštine Vrnjačka Banja, pa smo je i objavili. Takođe, jedan prigodan tekst za 100. broj Vrnjačkih novina je tekst Boška Ruđinčanina, osnivača ovog časopisa. Slede tekstovi iz oblasti ekonomije. Naš saradnik, autor je naš saradnik dr. Dalibor Miletić. Zatim tu su tekstovi iz oblasti poljoprivrede. Zatim pišemo o kulturnom događaju ovog meseca, a to je izložba vrnjačkih likovnih umetnika, zajednička izložba likovnih umetnika, ove godine ih je bilo 11, a o tome piše naša koleginica Ana Stojković. Zatim, pisali smo o izgrađenim putevima u mesecu novembru. U Banjskoj hronici donosimo priloge vezane za mesec novembar i počinjemo sa svečanom akademijom povodom Dana primirja koja je održana 11. novembra. Zatim sledi izveštaj sa vanredne sednice i sednice Skupštine opštine. Donosimo rezultate izbora u Udruženju penzionera. Potom pišemo o Slobodanu Vukosaviću koji je izabran za akademika, a rođen je u Vrnjačkoj Banji i žive u Vrnjačkoj Banji. Što se tiče turizma, donosimo tekstove o uređenju centralnog parka. Tu je nova atrakcija Lavirint u parku, zatim uređenje mobilijara i drugi tekstovi. Pišemo i o radovima na renoviranju škola, nova fasada osnovne škole u Lipovi i renoviranje prve škole u Gračacu koja se nalazi neposredno u blizini Gračačke crkve. Donosimo i niz sportskih rezultata, donosimo tekst o 58. zlatnoj rukavici, to su takmičenja boksera. Zahvalili bismo se našim vernim čitaocima i želimo i dalje da sarađujemo sa svima onima koji su zainteresovani. Mogu da dođu u redakciju Vrnjačkih novina i da nam nešto i predlože, možda nešto i napišu. Ujedno koristim priliku da u ime redakcije Vrnjačkih novina poželim svim našim čitaocima i građanima Vrnjačke Banje srećnu Novu godinu i božićne praznike.